Udruženje proizvođača jagodičastog voća Malina postoji 10 godina, a 18. jula organizovalo je 9. po redu manifestaciju Dani Maline u selu Pilice kod Bajine Bašte. Pored muzičkog, gastronomskog i sportskog programa nagrađeni su i najbolji malinari. Za najbolji proglašen je malinjak Ljube Blagojevića iz sela Pepelj. Prvo mjesto za najkvalitetniju malinu podelili su Slavko Arsenijević i Ilija Selaković. Do sada sam nabrao 3,5 tone, pošto je malina pri kraju. Morate da angažujete i radnike? Bez radne snage, samo angažujem, vučem vodu u cisterni sa traktorom, imam cisterne kod malinjaka i imam kap po kap, redovno zaljevam. Drugo mjesto pripalo je Milenku Nikoliću iz Draksina, a treće Vuku Saviću iz Pilice. Za najboljeg proizvođača organske maline proglašen je Velibor Rogić iz Pilice. Zona je nezapamćena, cena maline je enormno velika. Moja organska malina 30% skuplja u odnosu na ovu merkantilnu malinu. Znači, ako ova bude 400 dinara, ova će biti 520. Svi drugi kažu dobro je neka, ali ja mislim da nije realno. Koliko ste do sada nabrali? Pa mi smo možda jedno 3,5 tone, računam negdje do 5 tona, mi to smanjili smo, nekad smo mi imali velike površine. Miodrag Petrović iz Pepelja najbolji je berač malina, a najuspešniji mladi proizvođač je Zoran Mitrović iz Pilice, dok je najbolja hladnjača Eko Frutini iz Kostojevića. Održano je i takmičenje u kuvanju gulaša. Prvo mesto osvojila je ekipa Lovci sa Mramora iz Duba, drugo Amateri, a treće Močanički momci. Danas smo spremali srneći gulaš sa dodacima svinjskog mesa i junećeg mesa. Ko je bio glavni majstor? Glavni majstor bio Miroslav Đurić, zvani Đuka, inače izvrstan kulinar i tako dalje. Ja bih kao prvo htio da pozdravim, znači, organizatore manifestacije, da ih sve pozovem da u što većem broju dođu kod nas u Dub 28. augusta na Pasuljadu. Na turniru u malom fudbalu pobedila je ekipa Autoškole Rogić. To su momci dade iz Pilice, smo se skupili, eto, da u manifestaciju podignemo malo, da napravimo i taj turnir. Bilo je još 4 ekipe su uzeli učešće, nije bilo više ekipa zato što je bilo loše vreme. Pa nismo znali da li će kiša, da li neće, da li da dođu, ali opet za prvi put da kažemo, ajde, dobro, dobra je manifestacija, super. Lepa i za selo i za druženje, lepo i da se skupi i omladina. Imali smo danas tradicionalno izbor najboljeg malinjaka, najbolje malinje, izbor najbržeg berača, takmičenje u fudbalu, takmičenje u spremanju kotlića i takmičenje pevačkih grupa. Ja mislim da je ova jedna od najposećenijih manifestacija i nadamo se da će sljedeće biti još posvećenije manifestacije. I drago nam je zbog velikog učešća naših malinara. Manifestaciju malina su pomogli evo hladnjača Eko Frutini iz Kostojevića, zatim Raketa, Šumsko gazdinstvo, Darko Vukosavljević, privrednici naši ovdje, stvarno smo zadovoljni sa tim. Opština, normalno, od nje imamo veliku podršku. Bilo je do sad i nadamo se i od sada će biti. Pevačka grupa Srpski Božur iz Ribaševine pobedila je među 10 muških grupa, dok su u ženskoj konkurenciji najuspešnije bile Jakljanke.